U okviru dva dana takmičenja za kadete snage su odmerili od bojkaške ekipe Ljubinje, libero i radnik iz Bijeljine i domaćin Modrića. Najviše uspeha imalo je Ljubinje koje je zabeležilo sve tri pobede. Odmah nakon Ljubinja sa dve pobede našli su se Modričani, dok je treće mesto zauzela ekipa radnika sa jednom pobedom, a četvrto ekipa libero sa sva tri poraza na turniru. Pa eto, osvojili smo, naravno, drago nam je, ali nismo odigrali baš kako znamo. Osvojili smo i šta drugo da kažem, nemam momca da se zahvalim organizatorima, ostalim ekipama na dobroj igri. Nadam se da ćemo još da popravimo kvalitet odbojke. Mi smo nastavili niz dobrih rezultata i ove sezone u kadetskoj konkurenciji. Pa iskreno moramo da budemo zadovoljni. Tačno je i da nismo imali sreće malo sportske. Desila nam se povreda u odlučujućoj utakmici protiv Ljubinja koju smo izgubili 3-2. Znači moglo je da bude možda i na našu stranu, ali utakmica bila ekstra kvalitetna. Ljubinje za nijansu tu danas bila bolja, pobjedila je, zaslužila je prvo mjesto, evo mi kao drugoplasirani. Idemo na završnicu Bosne i Hercegovine. Za najboljeg igrača finalnog turnira proglašen je Aleksa Radić iz odbojkaškog kluba Ljubinje Bankom. Znači mi puno zato što je prva titula u mom životu, prva medalja. Posebno mi je drago što smo osvojili, zato najbolja smo ekipa u Republici Srpskoj i planiram dalje da nastavim da igram odbojku. Kadeti Modriče i na ovom turniru pokazali su da Modriča ostaje grad odbojke. Pa ima šanse, mlađe ekipe s nama, dobre, nastavit ćemo i tako i dalje. Prve dve ekipe, Ljubinje i Modriča, učestvovat će na finalnom turniru za prvaka Bosne i Hercegovine.